Ima jedan čovjek, Novosađani ga dobro znaju i Vudu, to je Hugo Ruševljanin. Čovjek koji nikad ne igrao futbal, što je retkost. Ruši ta pravila da trener mora biti futbaler, on nikad ne igrao futbal. Bio je selektor reprezentacije Jugoslavije kad smo bili četvrti na svetu i bio je šef stručnog štaba Partizana, šef stručnog štaba Rijeke, Vojvodine i osnovao je fudbalski klub Novi Sad i od najniže lige došao je do prve lige Savezne Jugoslavije, Republike Jugoslavije, a tada je Jugoslavija u to vreme, kada je on bio i kada sam ja igrao, bila jedna od među četiri najjače lige, ekip, lige u Evropi.